Dom zdravlja Pirot i dalje funkcioniše u COVID sistemu. Za sada nema zvaničnih instrukcija iz Ministarstva zdravlja o promjenama režima rada i vraćanja na staro. Iako je nadležno ministarstvo donelo nove mere, a epidemija nije zvanično završena. Tijabarska ambulanta u Pirotu zbrinjava sve pacijente sa sumnjom na COVID i druge respiratorne infekcije, kaže za televiziju Pirot dr. Marina Manić, portparol Doma zdravlja Pirot. Sve respiratorne tegobe, sve temperature, temperature sa prolivom mora da odu u COVID ambulantu i tamo se odmah radi brzi antigen test i odmah se otkriva da li je pacijent COVID pozitivan ili negativan. Ja kažem sve je manje COVID pozitivnih, uglavnom su to pacijenti koji nisu COVID pozitivni, ali koji imaju respiratorne tegobe i oni mora da se javljaju u COVID ambulantu. Mi trenutno nemamo, znači, nikakvu smernicu za promjenu rada COVID ambulanti. Očekujemo da se rad normalizuje i da se krene, znači, sa normalnim radom, gde će pacijenti sa respiratornim tegobama odlaziti kod svog izabranog lekara. Jedina izmena u odnosu na pikove epidemije u protekle skoro tri godine je što se sada svi lekari po određenom rasporedu i utvrđenom planu smenjuju i u COVID ambulanti. Tako građani mogu lakše idu svog izabranog lekara u ostalim ambulantama. Izabrani lekar jednom nedeljno radi u COVID ambulanti po rasporedu, tako da svi pacijenti mogu da stignu do svog izabranog lekara. Problem je bio zato što se zbog COVID-a nije išlo na redovnu kontrolu, nije išlo na laboratorijske pretrage i sada je u stvari najveća gužva zbog toga. Polako se vraćamo u normalan rad i ja mislim da će to kasnije sve biti brže i brže, odnosno da će pacijenti moći brže da stignu do svog lekara. Broj registrovanih na dnevnom nivou u Pirotu kreće se do 5 potvrđenih pozitivnih na koronavirus na dnevnom nivou, kaže dr. Kamanić. Dodaje da primarni zdravstveni sistem u Pirotu zbog malo registrovanih više pažnje posvećuje zbrinjavanju ostalih pacijenata.